Jedne. Smešno za pranje. Ništa, da ću ti ja jedne moje ove. Sramota Biljan, ti Dijana, kako si ostavila ovako, ili se skupila ta od pranja? Ne, nego to je takav model, dva različita modela. Pa dobro. Evo jedna. Rasparila se. Vidi, čerka ti se smeje za carape, vidiš? A gdje su tvoje čarape? Pokaži ti tvoje. Ajde da vidimo. A druga noga? Pa pusti sama da digneš. Ne može toliko digne. Ej, krompirić ovdje, vidi. Viš da smrdi, beš. A čekaj, gdje ti je ruka? Daj, pokaži Viš ruku. da smrdi. Šta me briga, kaže, ajde. Viš da smrdi Šta me druga. briga? Jeli, ajde pokaži prste. Vidite? Pokaži dedi prste. Pokaži dedi prste. A gdje ti je Da šipaš. druga ruka? A šipak? A šipak? Ajde pokaži šipak. Ajde sad neka pokaže kako lupaju ovi. Uzmi ono mene u stomak. Ovi što lupaju kako... Ja, što je dosadan čiko što čuka. Kako je dosadan čiko? Dobro, neću te. Jel dosadan čiko što? Kako što dosadan čiko što? Milice, smiri se. Da se glupiraš. Koliko imaš godina? Ajde. Lupit ćeš mamu u stomak. Lupila jednom, ali nije mnogo. Ajde zabavno. Ajde, ajo baba. Ajde sam, zovi baba. Pričaj. Ajde. Ajo baba, zove baba Bilju i baba Žoku. Zovi ala baba Biljo.